Znači, važno je čitati razumijevanje, čitati na glas. Ja mislim da je to najvažnije, da sam sebe čuješ kad nešto učiš. Konkretno, najčešće čitaš iz udžbenika i onda kad izgovaraš riječi na glas, onda ih i podsvjesno i zapamtiš. Ne volim previše učiti, nego baš kad moram. Ali uz učenje ne znam, volim se onak fokusirati, podcrtati si najvažnije. Ne znam, jer me fakat jako teško natjerati da učim, ali možda to neko, ne znam, prezentacije ili neko podcrtavanje markerima ili tak neke stvari. Pa ja odem u svoju sobu i sve predmete učim uz tišinu, samo matematiku uvijek radim uz glazbu. Lakše mi raditi uz glazbu matematiku. Ja volim zapisivati svoje bilješke kad učim jer mi to pomaže. Lakše mi je čitati svoj rukopis nego iz udžbenika, iz knjige i brže tako zapamtiti. To fakat da. Znači, pomaže mi kada se odvojim od vanjskog svijeta, kada ostanem sama u svojoj sobi i pokušam se skoncentrirati na ono što učim. Kad učim, uglavnom sebe organiziram, pa ako imam neku veliku cjelinu, onda imam 1 ili 2 pauze u kojima se malo prošetam, da izađem van i da razbistrim malo misli i onda se vratim i nastavim učiti.